Let's go.
Pred nama je prva utakmica drugog takmičarskog dana WABA turnira do 17 godina u kojoj se sastaju domaće Duga i Badel iz Skoplja. Ekipa Badela nastupa u sljedećem sastavu sa brojem 7 kapitan ekipe Dora Aleksova, 2 Teodora Stepanovska, 3 Iva Dimitrijević, 4 Anna Serafulovska, 6 Vanja Milosavljević, 8 Lara Malinovska, 9 Darija Pankova,
10, Jara Tarakovska 11, Ivan Dom 12, Irina Nesarovska 13, Teodora Đorđevska i 14, Jana Kolakovska, trener ekipe Darko Dimitrijević. A sada Duga sa brojem 14, kapitan ekipe Elena Božić, 4, Lola Vasić, 5, Jana Bojković, 6, Elena Mijajlović, 7, Katarina Matejić, 8, Dejana Kulović, 9, Lana Vujić, 10, Nađa Marković, 11, Anđel Joksimović, 12, Sofija Živanović, 13, Maša Vujić i broj 15, Petra Sandić, trener ekipe Renata Stepanović. A sada vas molim sve da ustanete i pozdravite himnu najpre Republike Severne Makedonije. Thank you.
informacija za sve vas koji prvi put se susrećete sa Badelom. Radi se o bivšim košarkaškim klubovima Karpuš i Skoplje. Danas osim Badel, nasi Badel 1862, inače kao i veliko prijateljstvo sa svim šabačkim košarkaškim klubovima od 1981. godine. Duga sa brojem 4 Lola Vasić, zatim 7 Katarina Makević, broj 12 Sofija Živanović, 13 Maša Vujić i 14 Elena Božić. To je prva petorka Duge, očekujemo prvu petorku Badela. Badela, dakle sa brojem 7, Dora Lekstova, 11, Ivo Zon, 13, Teodora Kjokijevska, 14, Jana Kolakovska i broj 10, Jara Atanasovska. Osuđeni igračici sa brojem 14, Janik Kolakovski, na liniji slobodnih bacanja sa brojem 13, Maša Vujić. Ajde prvi kot u utakmici. Katarina Makević Poeni, lična greška za igračicu sa brojem 7, Doru Aleksovu. Prva lična greška, dodatno slobodno bacanje Makević, igračica sa brojem 7. Sada lična greška upravo za igračicu sa brojem 7, Katarina Makević. Thank you.
Lice je veško dosuđen igračici sa brojem 7. Na sredini Matović. Druga lice je veško. Greško osuđeni igračici sa brojem 14, Eleni Božić. Prvo liče greška na liniji slovde bacanja Lara Marinovska, igračica sa brojem 8. Prvi pojem je za WABA. Ana Serafilovska. Sada nesposka lična greška, najgračica sa brojem 14, Elena Božić. Nadamo se da igračica na parketu nije teže povrećena, ne vidi broj. Pitanje je Ivan Gomes. Evo, Ivan, ajmo da pozdravimo. Inače, ovo je bila četvrta lična greška Duge u ovoj četvrtini, tako da se domaća ekipa od ovog trenutka nalazi u bonusu. Jedan od dva, jedan je Kolakovske, lopta pade. I sada prva trojka, upravo Kolakovske. Lična greška za igračicu sa brojem 7, to je Aleksovu. Druga lična greška.
Lična greška dosuđena igračici sa brojem 9, Lani Ujić, prva lična greška. Na liniji slobodi dosljednja Ana Serafimovska, dva pojena do sada. Lična greška dosuđen igračici sa brojem 9, Dari Pankova. Prva lična greška od ovoga trenutka I Badel je u bonusu. Veliče greške dosuđeni igračici sa brojem 8, Malinovskoj prva lična greška, slobodna bacanja Maša Vujić. Četvrti poen Maši Vujić, 4-4 sa linije slobodnih bacanja. Thank you.
Lice greške dosuđeni načinci na broj 7, Aleksova. Treće lice greške.
Pred nama je druga četvrtina utakmice između Duge i Badela u koju domaća ekipa ulazi sa 5 poena prednosti. 17-12. Thank you.
Dobro večer, gosti, dosadljeni igrači iz Kipca, brojem 6, Ivan Milosavljević. Prva lična greška. Лична грешка за судени играчи си са вредни 11 и то прва лична грешка. Thank you.
Treća greška dosuđena igračici sa brojem 13, Jadoni Georgijevskoj. Prva lična greška. Greška da su ljudi igračici sa brojem 4, Ana Serafilovska, prva reći greška. Na liniju polim bacanje sa brojem 6, Elena Jajlović. Greške dosuđeni igračici sa brojem 12, Sofija Šimanović, prva lična greška. Ekipa Badela je u bonusu. Viča greška dosuđena igračici sa brojem 50, Kjarija Tanasovskoj, prva lična greška, Maša Vujić izvodi slobodno bacanje. Treća greška dosuđena igračici sa brojem 7, Katarina Makević. Treća lična greška. Ili četvrta, vidim na semaforu, ja mislim da je treća, ali dobro. Na liniji slobodnih bacanja sa brojem 8, Malinovka. Thank you.
devojka za domaću ekipu.
treći poen Božić. Далеча грешка за играчите с номер 13, Георгиевско. Друга лична грешка. Treća greška dosuđeni značici sa nadove 9, Mani Ujić. Treća lična greška. Malini zvori vraćanja sa brojem 7, Toma Lepkova. Greška dosuđene igračosti sa brojem 8, Dejan Kulović. Prva lična greška, ponovo na liniji slobodnih bacanja Aleksova. Ovo je to
kako to ne glumi. Prilike 4.21, poslednji minut druge četvrtine.
Thank you.
i ona je treća četvrtina prve utakmice drugog dana WABA turnira U17 u Šapcu između Duge i Badele Skoplja. Posle prvi 20 minuta Duga vodi 34-23. Pojene Elena Mijajlović, lična greška za igračicu sa brojem 4. Sena Zimovsku, druga lična greška, dodatno slobodno bacanje Mijajlović. Lična greška za igračicu sa brojem 13, Mašu Vujić, prva lična greška. Thank you.
Pilotska. Greška do suđenih nacijskih statona je 12 i u liniji Netroskoj, prva neća greška. Elena Božić na liniji pobori batanja. Greška da osuđeni igrači sa brojem 6. Evo je Mini Ajvović. Prva lična greška. Na liniji slobodnog bacanja sa brojem 9. Danja Pankova. Greška dosuđena igračici sa brojem 6, Lenin Jajlović. Druga lična greška. Thank you.
Slovenska dosuđena igračka su sa brojem 4, Lovi Lasić, prva lična igračka. Greška dosuđena igračici sa brojem 9, Lani Ulić, četvrta lična greška, drugo bonusno na liniji polni bacanja Dora Aleksova igračica sa brojem 7. Lice greške za igračicu sa 14, Janoš Olakovsku, četvrtu lice greške. Lola Vasić. 11. poen. I odmah posjetali 12. Thank you.
na liniji slobodnog bacanja Aleksa.
Evo je Malinovska i Zatere Zelice. Nadajmo se da mora da nije teže prirode. Greška da su gdje migračici stavno na eksesiri. Lovre Asis, druga liče greška. Time out, 52 sekunde, 38 sekunde do kraja, 3 četvrtine. 48, 35.
Včera je bilo skrbne sitna oba puta. Završena je treća četvrtina utakmice između Duga-Badela posle 30 minuta. Rezultat je 48-37. Thank you.
Pred nama je peset odlučujućih minuta utakmice između Duge i Badela, u kojoj Duga ulazi sa 11 poena prednosti. 48-37. Srbijaška za igrače su stanove Bane, Sofija Živanović, druga Višnjevička, dodatno slobodno bacanje za Panku. Više greške za igračicu sa Blue Bell, Dalju Pankovu, druga više greška, Elena Mijajlović izvodi slobodno bacanje. Thank you.
17 pojene Lenin Jagović, 77-76, 6-7 do kraju utakmice. Više greške 226, Elena Bijajmović, treća više greška, na liniji polivatanja do Aleksova, igrači se sarove 7, postigli 7 pojena, 3-7 sa linije polovnih batanja. Thank you.
Miloslavljević, četvrti poen. Četvrtka, više greška za gimnastiku sa brojem 107, Katarina Matević. Ovo je njena peta više greška, za nju je utakmica završena. Ajmo, pozdravimo Katarinu, borila se! Na liniji slobodnih bacanja Ivan Dimitrijević. Duga-Badel. Thank you.
Sljedeća greška za igrače su Sablen 3 i Udin Trilić, treća lična greška. Kako je znamo? Što graži sa broj sneda Dora Aleksova ovo je jedna peta lična greška za nju utakmica završena postiga 10 poena ajmo da pozdravimo i Doru i Živanović greška za igračicu sa brojem 10, Marković. Druga lična greška. Ključa greška je grafica broj 4, Sena Filovska. Treća liča greška. Elena Mijajlović je želi sada na bakanu. Thank you.
treća greška da su denegracijici sa brojem 4, Lori Vasić, treća lična greška. Tako je prvi slovo za Vasjane. U narodu veću i u Vardar Sofija je budućnost Jelina.